Hrvatska, za razliku od prosjeka Europske unije, nije dovoljno procijepljena. Mi smo tek na 50%. Baš me briga, dovoljno smo procijepljeni. Svi to znaju. Dakle, nećemo ići više od 50%. Neka nas onda, mislim, ogradi žicom. Što neće napraviti? Dakle, mi smo dovoljno procijepljeni jer su oni dovoljno procijepljeni. Dakle, iz njihove perspektive mi smo dovoljno procijepljeni. Naprosto nema šanse da ugrozimo te ljude. I završit ću. Dakle, ako je cilj, a moramo znati što je cilj ovog mahnitanja, ako je cilj potpuno iskorijeniti virus, onda imamo cilj. Ja nisam čuo da je to cilj. Ako mi netko kaže da je to cilj, ja ću reći da je to van pameti. To je nemoguće. Cijepi se, pa se cijepi još jednom. Želimo iskorijeniti COVID, to je nemoguće. Očito je nemoguće. Ja svaki dan, dakle, počnem dan sa CNN-om i tih par kanala, da se pitam ono, jesam li ja normalan ili su oni poludjeli. Dakle, to sijanje panike, a to rade od početka, i nisu jedini, je štetno. Naprosto nema apsolutne sigurnosti. Nema života bez rizika, bez mogućnosti da se razboliš, ljudi poboljevaju od tisuću drugih ozbiljnijih stvari i dok se to događa, mi pričamo o COVID-u već godinu i pol dana. Ajde godinu dana, razumijem, u redu, opravdavam, bio sam za to. Od nove godine ja slušam samo glupo.